Istarska je policija uz pomoć drugih policijskih uprava otkrila 4 zločinačka udruženja za koja se sumnja da su nedopušteno trgovala s više od 8,5 tona duhana. Kriminalističkim istraživanjem obuhvaćeno je 25 osoba, a uhićene su 22. Osobe su trgovale sa najmanje 8,6 tona duhana koji nije označen duhanskim markicama Ministarstva financija, te su na taj način oštetile državni proračun za oko 5,8 milijuna kuna i stekle protupravnu imovinsku korist od oko 1,3 milijuna kuna. U sklopu iste istrage koja je započeta još u travnju ove godine, još trojicu osumnjičenika tereti se da su organizirali nabavu i preprodaju duhana. USKOK je sucu istrage Županijskog suda u Rijeci predloži određivanje istražnog zatvora protiv 14 okrivljenika. Tim povodom, jučer poslije podne, je održana izvanredna konferencija za novinare u sjedištu policijske uprave Istarske u Puli. Sa područja Istre mi smo detektirali ukupno 8 osoba. Te osobe su bile članovi različitih zločinačkih udruženja, znači nisu ta četiri zločinačka udruženja bila zasebna, nego članovi su se pretakali iz jedne u drugu ovisno o situaciji. Nije zapljenjen samo duhan. Naime, jedan krak istrage doveo je do zapljene i do oko 6 kg marihuane. Kriminalističkim istraživanjem utvrđeno je da je droga bila namijenjena uglavnom uličnoj prodaji na području Rijeke, tako da smo zajedničkim snagama, osim razbijanja krijumčarskih lanaca duhana, razbili jedan krak preprodaje i droge marihuana. Moram istaknuti stvarno da je istraživanje bilo dosta kompleksno, dosta je dugo trajalo, dosta je ljudi bilo uključeno i to, ali se pokazalo da je jedna vrhunska kvalitetna suradnja rezultira i vrhunskim rezultatima. Osumnjičene osobe su privedene u pritvorsku jedinicu policijske uprave Primorsko-goranske uz kaznenu prijavu koja se dostavlja Uredu za suzbijanje korupcije i organiziranog kriminaliteta.